Košarkaši Crvene zvezde i Partizana večeras u 20 sati i 45 minuta igraju finale završnog turnira Kupa Radivoja Koraća. Zvezda u polufinalu savladala FNP rezultatom 84:63 i borit će se za 5. uzastopni trofej, dok je Partizan do finala stigao ubedljivom pobedom protiv Megije sa 83:63. Daćemo sve od sebe u finalu. Sa Partizanom smo igrali nekoliko puta ove sezone, znamo šta znači derbi, izjavio je trener Crvene zvezde Janis Sferopoulos. Legendarni srpski košarkaški trener Dušan Ivković ušao je u finalni izbor za Kuću slavnih u Springfieldu. Pred početak NBA All-Star vikenda koji se održava u San Francisku objavljene su imena 17 kandidata za ulazak u Kuću slavnih 2025. godine. Ivković je jedini kandidat van Sjedinjenih Američkih Država. Ivković je sa Jugoslavijom osvojio 3 evropske i 1 svetsko zlato, uz olimpijsko i evropsko srebro. Osvojio je i 2 Evrolige sa Olimpijakosom, ali i mnoštvo drugih trofeja. Preminuo je 2021. godine. Odluka o novim članovima Kuće slavnih biće doneta 5. aprila. Fudbaleri Spartaka preokreto su kao gosti danas pobedili MT rezultatom 2:1 u 23. kolu Superlige Srbije. Spartak sada ima 26 bodova na 13. mestu, dok je 14. IMT sa 23. Vaterpolisti Radničkog iz Kragujevca pobedili su sinoć na svom terenu Novi Beograd rezultatom 16:14 u meču 17. kola regionalne lige. Najefikasniji u ekipi Radničkog bili su Strahinja Rašović i Radomir Trašović sa po 4 gola, a Nikola Jakšić je postigao 3. U redovima Novog Beograda po 3 gola postigli su Vasilije Martinović, Miloš Ćuk i Angelos Vlahopoulos. Srpski teniser Novak Đoković će u prvom kolu ATP turnira u Dohi igrati protiv Italijana Matea Berettinija, a prvi nosilac Carlos Alcaraz mu je potencijalni rival u polufinalu, određeno je današnjim žrebom. Tako je već krajem sledeće nedelje moguć novi duel Srbina i Španca posle samo mesec dana i četvrtfinala Australian Opena u kojem je Đoković savladao Alcaraza, iako je na tom meču zadobio rupturu butnog mišića zbog koje je kasnije predao polufinale Aleksandru Zverevu.